Studenti univerziteta u Tuzli pretposljednje godine studija koje na toj godini studija sustiže izmijenjeni nastavni plan i program, a koji su ovjerili semestar i studijsku godinu, moći će prijeći u četvrtu godinu bezuslovnim prelaskom. Inicijativa je potekla od studentskog parlamenta univerziteta u Tuzli, a vlada i skupština Tuzlanskog kantona su odobrile studentske zahtjeve. Pojavio je se određeni, da kažem tako, problem koji se odnosio na studente koji su obnovili treću godinu, a u isto vrijeme su ispunili sve obaveze po pitanju ovjere semestra i onih prethodnih pitanja kada je u pitanju sama ta akademska godina, da su oni ostali po važećem zakonu na toj trećoj godini, onda bi njih sustigao novi nastavni plan i program, a samim tim i dodatan broj novih predmeta koji nosi taj novi nastavni plan i program. Ovim izmjenama je omogućeno da ti studenti pređu bezuslovno na četvrtu godinu. Čaušević ističe da su ove izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju još jedan pokazatelj kako su studentska prava u našem kantonu na visokom nivou, te da sva zakonska rješenja idu u korist studenata. Evo, i ovim izmjenama i zakonskim rješenjima u prethodnom periodu, vjerujte da studenti univerziteta u Tuzli imaju najbolji status kada su u pitanju njihova prava. Od samog početka, od samih mogućnosti prenosa bodova, od mogućnosti kretanja sa prve na treću, sa druge na četvrtu, odnosno u razmaku od dvije godine, onda u dijelu onog što je kolizija, da mogu slušati i predmete koji su iz naredne godine, od ukidanja bezuslovnih ispita do toga da student, ako je upisan kao samofinansirajući, ako da uslov, u drugu godinu prelazi na redovan studij. Studenti i matrikulanti zatečeni u tom statusu na dan stupanja na snagu ovog zakona imaju pravo dovršiti započeti studij po nastavnom planu i programu koji je važio prilikom upisa u prvu godinu studija i steći odgovarajući stručni, odnosno naučni naziv prema propisima koji su važili u vrijeme upisa na prvu godinu studija.